Male su šanse da se odobri prisustvo srpskih snaga bezbednosti na severu Kosova i Metohije. Ipak, velike su šanse za eskalaciju ako se ne umeša treća strana, odnosno Vašington. Ovo ocenjuju poznavaoci političkih prilika i nekadašnje diplomate, govoreći o aktuelnoj situaciji na Kosovu. Dugogodišnji dopisnik iz Nemačke Miroslav Stojanović ocenio je da je dobro što je pokrenuta inicijativa da se podsjeti na postojanje rezolucije 1244, ali je pitanje da li će ona stići do autora rezolucije, da li je KFOR taj koji je ovlašćen da odgovori ili je to Savet bezbednosti. Mislim da se tom inicijativom kreće u diplomatsku ofanzivu i sa te strane je to dobro, napomenuo je Zart Stojanović. Sličnog stava je i bivši diplomata Zoran Milivojević, koji je istakao da je pravi trenutak da se aktivira rezolucija 1244. Koliko će potrajati ovakva situacija na Kosovu, kaže Milivojević, zavisi od Vašingtona. Jasno je da prištinska strana i Kurti neće da odustanu od politike koju vode ne samo sada nego i od ranije. To je strategija da se kosovska državnost potvrdi čak i uz upotrebu sile i metodama koje nemaju veze s pravom, ocenio je Milivojević, dodaje da ako ne intervenišu Amerikanci, očekuje da ćemo ući u ozbiljnu eskalaciju, a dva su razloga. Prvi je taj što su Srbi odlučniji nego ikad ranije da istraju u svojim zahtevima, čak da i Beograd nema mehanizme da utiče na njih da prekinu sa svojim zahtevima, a drugi što Kurti pokazuje da su spremni da nametnu jedno rešenje koje podrazumeva direktan sukob. Ako ne bude intervencije treće strane, bojim se da ćemo ovog puta zaista imati eskalaciju, istakao je Milivojević. Stojanović dodaje da Kurti zasejava programirano politička minska polja, Kurti potpali vatru, onda se ta vatra ugasi, a on beleži poen kako je doprineo smirivanju situacije, recimo odlaganjem izbora, rekao je on. Na pitanje da li se Beograd i Priština mogu vratiti dijalogu, kako poziva Borelj, Stojanović kaže da se u ovakvim situacijama mešaju uzroci i posljedice i onda se sve relativizuje. Kada kažem da Kurti ovo radi programirano, mislim da on ubrzava situaciju, stvarajući atmosferu koja ponekad se dovodi do usijanja, ukazuje da ova stvar mora brzo da se reši jer je eksplozivna. Iako imam utisak da se i on time vrši pritisak na Brisel, ali i na Vašington. Vašington drži sada malo uzdržanije nego u ranijim prilikama, rekao je Stojanović, ukazao je da je Escobar posjetom prvo Dečanima, pa onda Prištini, poslao političku poruku. Verovatno će biti kao i ranije, da će on preseći, ali će poeni ponovo da idu Kurtiju, koji će reći da je on doprineo relaksaciji situacije, kaže Stojanović. Milivojević se nadovezao da ne misli da je Kurti sam u ovoj priči, jer su Nemci izjavama kancelara Šolca i ministarke spoljnih poslova pokazali da su nijedan a njegovoj strani, govoreći o 17. decembru, kao važnom datumu kada su najavili dolazak u Beograd i zaslanici nemačkog kancelara i francuskog predsjednika, i Lajčak i Escobar. Milivojević kaže da treba da se aktivira taj evropski plan, izmenjeno i dopunjeno izdanje koje smo dobili u Tirani i zato oni dolaze, a pokušaj je da se aktivira taj plan i da se vratimo dijalogu na osnovu tog plana. Predsjednik Vučić je u pravu kada kaže da je to dand, jer će biti jak pritisak da prihvatimo platformu za nastavak dijaloga na osnovu tog plana, napomenuo je Milivojević i dodao da neće biti realno da se priča o tom planu ako se ovo stanje nastavi do 17. decembra.